Dobrodošli u Panda Quiz. Danas vas vodimo kroz svet dinosaurusa. Čeka vas gomila zabavnih, brzih i zbunjujućih pitanja. Imamo 50 pitanja i 10 sekundi za odgovor. Pandica vam se zahvaljuje na divnim komentarima. Ukoliko želite da objavimo i vaš komentar, pišite nam. Krećemo! Koji dinosaurus ima 3 roga? Tačan odgovor je Triceratops. Ko se krije iza senke? To je Spinosaurus. Koji dinosaurus se takođe naziva T-Rex? Tyrannosaurus. Koji dinosaurus može da leti? Pterodaktil. Kojoj vrsti pripadaju dinosaurusi? Reptili, iako ne dele sve karakteristike kao današnji reptili. Pogodi dinosaurusa na slici. Bingo, Ankylosaurus. Koji dinosaurus i dalje postoji? Ptice. Oni su jedini direktni potomci dinosaurusa. Šta znači reč Velociraptor? Brzi kradljivac. Da li dinosaurusi polažu jaja? Tačno ili netačno? To je tačno. Koji dinosaurus ima ogromnu krestu na leđima? Spinosaurus. Ta kresta je bila visoka i do 2 metra. Koji dinosaurus ima toljagu na repu? Ankylosaurus. Zastrašujuće. Koji dinosaurus lovi u čoporu? To je Velociraptor. Pogodi dinosaurusa. T-Rex. Dinosaurusi imaju perje. Tačno ili netačno? Tačno. Pogodi dinosaurusa.
Triceratops. Koji dinosaurus ima ploče na leđima? Stegosaurus. Ko je kralj dinosaurusa? Tiranosaurus, naravno. Čija je ovo senka? To je pteranodon. Pogodi dinosaurusa. Parasaurolopus. Kresta Parasaurolopusa služi za komunikaciju. Pogodi dinosaurusa. Brachiosaurus. Koji dinosaurus je najmanji? Prvi kursor bio je dug 39 cm. Šta znači reč Brachiosaurus? Duge ruke. Tiranosaurus je mesojed. Da li ste znali da je takođe i kanibal? Pogodi dinosaurusa. Stegosaurus. Koji dinosaurus ima tvrdu kupolu na glavi? Pachycephalosaurus. Pogodi dinosaurusa. Plesiosaur. Koje ime dinosaurusa znači gromovski gušter? Brontosaurus. Pogodi dinosaurusa. Tiranosaurus. Koji dinosaurus je bio poznat po veoma dugačkim kandžama? Therizinosaurus. Koji je najopasniji morski dinosaurus?
To je Mosasaurus. Ne biste voleli da budete u vodi sa njim. Pogodi dinosaurusa. Ovo je Gigantosaurus. Tačan odgovor je Brachiosaurus. Pogodi dinosaurusa. Corythosaurus. Koji dinosaurus je najveći? Spinosaurus. Dug je bio čak 18 metara. Spinosaurus je mesojed. Možete vidjeti po njegovom licu da ne jede salatu. Pteranodon je dinosaurus. Tačno ili netačno? Netačno. On je leteći reptil. Pogodi dinosaurusa. Therizinosaurus. Kada su dinosaurusi nestali? Nestali su prije 66 miliona godina. Pogodi dinosaurusa. Utahraptor. Koji dinosaurus je mesojed? To je Allosaurus. Koji dinosaurus je poznat kao ribožder? Spinosaurus. Šta je to čudno kod T-Rexa? Njegove male ruke. Kako se zove dinosaurus koji krade jaja? Oviraptor je kradljivac jaja. Pogodi dinosaurusa. Diplodocus. Diplodocus je biljojed. Pogodi dinosaurusa sa slike.
Dilophosaurus. Neki dinosaurusi su imali šuplje kosti baš kao ptice. To je tačno. Koji je bio najveći dinosaurus? Argentinosaurus. Pogodi dinosaurusa. Dimetrodon. Hvala što ste igrali Panda Kviz. Nadamo se da ste uživali i naučili nešto novo o ovim čudnim stvorenjima. Vidimo se uskoro!